prijatelj emisije Dunav osiguranje. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, dobroveče. Kao i svakog ponedeljka u ovo vreme, gledate novo izdanje emisije Resurs. A u večerašnjem Resursu izdvajamo. U Čajetini održana 30. sednica Skupštine opštine. Između ostalog, odbornici Skupštine opštine Čajetina doneli su odluku da uvaže zahteve građana opštine i gostiju Zlatibora da se smanje iznosi kazni za nepropisno parkiranje. Budžet opštine Arilje za 2023. godinu planiran je u iznosu od 723 miliona dinara i za 20 miliona uvećan je u odnosu na prošlu godinu. Grad Užicu na završnoj konferenciji projekta uspostavljanje indeksa e-uprave za jedinice lokalnih samouprava u Republici Srbiji uručeno je priznanje za jednu od najuspešnijih lokalnih samouprava na polju razvoja e-uprave. Kao deo EU Pro projekta, podrška lokalnom malom biznisu, lokalna akciona grupa za Čačak i Gornji Milanovac u saradnji sa Unijom privrednika Čačka organizovala je studijsku posetu Zlatiborskom ekoagraru i mlekari Naša Zlatka. Na 20. sednici Skupštine opštine Prijepolje odbornici su smenili Vladimira Babića, a za novog predsednika Prijepoljske opštine izabrali Draga Popadića, takođe iz Srpske napredne stranke. U Čajetini je održana 30. sednica Skupštine opštine. Između ostalog, odbornici Skupštine opštine Čajetina doneli su na današnjem zasedanju odluku da se uvaže zahtevi građana opštine Čajetina i gostiju Zlatibora da se smanje iznosi kazni za nepropisno parkiranje. Jedna od najznačajnijih na današnjoj sednici je bila odluka o izmeni uređenja, komunalnog uređenja naseljenih mesta Zlatibor i Čajetina. Naime, radi se o smanjenju kazni za nepropisno parkiranje, obzirom da je bilo dosta primedbi na visinu kazni i zaista te kazni jesu bile nerealno visoke. Danas Skupština donela odluku o smanjenju kazni, tako da su kazne za fizička lica 5.000, za pravna lica 10.000. Naravno, ukoliko se to plati u roku od 8 dana, taj iznos se polove, tako da je to praktično 2.500 i 5.000 dinara i time mislim da je uspostavljena jedna normalna cena tih kazni i zaista mislim da će to biti efikasno i da će ljudi više poštovati ta pravila. Također na današnjem zasedanju između ostalog usvojene su izmene statuta Čajetinske biblioteke Ljubiša Rđenić i Kulturnog centra Zlatibor, pa izvršeno i povećanje kapitala u komunalnom javnom preduzeću Zlatibor i Ekoagraru. Usvojeni su izmene statuta biblioteke Ljubiša Rđenić i Kulturnog centra, tu se radi o usklađivanju tih statuta sa novim zakonom o kulturi, izvršeno povećanje kapitala u komunalnom javnom preduzeću Zlatiboru i Ekoagraru, doneto nekoliko odluka o otuđenju građevinskog zemljišta radi ispravke granica parcela i nekoliko odluka o finansiranju određenih infrastrukturnih projekata sredstvima investitora, tako da, eto kažem, još jednom, kao što ste videli, vrlo efikasno završili sednicu. Nakon usvajanja budžeta mi smo već krenuli sa raspisivanjem tendera za neke druge investicione radove i za nastavak nekih započetih i praktično pripremamo se za proleće, da do proleća obavimo sve administrativne poslove kako bismo na proleće mogli da otpočnemo te značajne infrastrukturne radove i očekujem da će ova godina biti uspešna kao i prethodna. Projekat Sušička vrela, izgradnja fudbalskih terena na Zlatiboru, nastavak izgradnje obilaznice, neki su od kapitalnih infrastrukturnih projekata planiranih za ovu godinu. Ove godine svakako nastavljamo sa izgradnjom vodovoda Sušičko vrelo, nabavljene su cevi u 2022. urađene 4 km i 200 metara cevovoda. Na proleće nastavljamo sa izgradnjom cevovoda od Žigalskog visa do Čajetine i Zlatibora, kao i sa izgradnjom crpne stanice i rezervoara na Žigalskom visu. Također planirano je početak radova na izgradnji fudbalskih terena na Zlatiboru. Projekat je završen, u planu izgradnja 20 fudbalskih terena. Naravno, nećemo svih 20 početi da radimo istovremeno, ali sigurno neki 5-6 će krenuti sa izgradnjom na proleće. Nastavak izgradnje obilaznice oko Zlatibora, tu je naravno putna infrastruktura, tako tender za izgradnju puteva i ulica i za rekonstrukciju puteva i ulica je u završnoj pripremi, tako da očekujem da će ove sedmice biti raspisani ti tenderi.
Tu je izgradnja javne rasvete, izgradnja sekundarnih mreža vodovoda na samom Zlatiboru, Čajetini, seoskim mesnim zajednicama, uređenje jednog parka i igrališta od kolibe ka postrojenju za preradu otpadnih voda, kao i izgradnja staze pešačke od početne stanice gondole do međustanice, odnosno od centra Zlatibora do Ribničkog jezera. Ove godine, kako je naveo predsjednik Čajetinske skupštine Arsen Đurić, kreće se i sa izradom projektne dokumentacije za izgradnju golf terena i autodroma na Zlatiboru. Budžet opštine Arilje za 2023. godinu planiran je u iznosu od 723 miliona dinara i za 20 miliona uvećan je u odnosu na prošlu godinu. Putna infrastruktura i ove godine će biti prioritet, po rečima predsjednika opštine, a vrtić u Latvici jedan je od kapitalnih projekata čija je realizacija planirana ovogodišnjim budžetom Ariljske opštine. Razvoj putne infrastrukture, i to ravnomerno raspoređene kako u gradskom području, tako i ruralnim predelima, sa usvajanjem prošlogodišnjeg budžeta koncipiran je kao strategijska odrednica razvoja opštine Arilje. Mi smo prošle godine, recimo za razliku od 2021. godine, radili, najviše smo se obazirali na putnu infrastrukturu i iskreno rečeno možda 2-3 mesne zajednice nismo zastupili. Prošle godine, dakle, radili smo bar po nešto u svakoj mesnoj zajednici, bar po 500 metara puta, ako ne i više. Prosto, za svaku opštinu, pa i za našu, to je najbitnije. Žila kucavica su dobri putevi i moramo da se baziramo i na seosku, ali i na gradsko jezero. Mi smo ove godine zaista dosta ulagali u selo, iz prostog razloga što je potrebno za poljoprivredu, potrebno je za turizam na kraju krajeva. Mislim da je to dobra stvar i da ćemo se na taj način olakšati i život ljudi na selu i proizvodnju poljoprivrednih proizvoda, naravno, i bavljenje stočarstvom ili bilo čim. Ove godine ćemo takođe nastaviti, ne znam sad iskreno govoreći u kom obimu, mi trudimo se što više ostajemo za izgradnju putne infrastrukture. Dokle ćemo stići, vidjet ćemo, jer je ovo prosto opština sa ograničenim budžetom i s tim u vezi moramo, pored putne infrastrukture, da se bavimo i drugim nekim stvarima, naravno kojima moramo da se bavimo. I prema tome vidjet ćemo šta ćemo raditi i ove godine. Trudit ćemo se, naravno, kao i prošle godine, da uradimo što više. Za poslednje dve godine podrška države budžetu opštine Arilje iznosi oko 1 milion evra. Jedan putni pravac u Visokoj je 4,5 kilometra i počeli smo sa izgradnjom, odnosno rekonstrukcijom putnog pravca Klisura Đukića Brdo, u kojoj je ukupno 9 kilometara. Tako da i to s te strane puno značila pomoć države, kažem još jednom, i nadam se da ćemo sa takvom saradnjom i nastaviti. Takođe, uz podršku države na nekoliko lokacija izgrađena su u Arilju i nova dečija opremljena igrališta, a u ovoj godini očekuje se finalna realizacija projekta tribina na stadionu. Mi smo odradili nekoliko igrališta za decu, sa mobilijarima naravno. Najveće je odrađeno u naselju Piskavica u Arilju, nekih 12 miliona dinara. Dobili smo 9 miliona dinara od Ministarstva zaštite životne sredine i 9 miliona dinara je opština Arilje izdvojila. Također nekoliko još lokaliteta smo odradili u parku, smo odradili jedno igralište i jednu teretanu na otvorenom, još na nekoliko lokacija, sve ukupno nekih 5-6 lokacija smo postavili te mobilijare. I ono što je jako važno za nas i što smo mi zatekli, naravno, jesu te famozne tribine iznad sportskog stadiona. One su završene, ti grubi radovi, da kažemo, postavljanje ograda, betoniranje i tako dalje, još je ostalo kupovina stolica i ugradnja stolica i to će biti definitivno završeno i to smo, dakle, završili. Vrtić u Latvici kapitalni je projekat planiran budžetom opštine Arilje za tekuću godinu. Projekat je pri kraju, završava se po mojim informacijama i mislim, nadam se iskreno da ćemo dobiti sve potrebne dozvole i započeti bar i završiti tu grubu, izgradnju grubih radova, te sive gradnje takozvane. To je nešto što je jako važno, važno zato što imamo mnogo dece na čekanju i sa tim vrtićem u Latvici bi rasteretili glavni vrtić, ajde da kažemo, prikupili decu iz tih okolnih sela, ne moraju da dolaze tu u taj vrtić i to bi nam bilo
to bi nam bio pun pogodak. Iskreno se nadam da ćemo krenuti sa izgradnjom i da i vreme da se to otvori, što bi rekao, da se krene sa izgradnjom. Već 2 godine oko toga vodimo neku borbu, ajde kažemo, i sa izgradnjom, sa izradom projekata i tako dalje, taj dobijanjem dozvole. Mislim da je vreme da ove godine počnemo sa izgradnjom vrtića. Uz sve redovne socijalne isplate predviđene budžetom, lokalna samouprava Arilja izdvaja i sredstva za stipendije za oko 50 najboljih ariljskih učenika i studenata. Poređenje radi, kada sam postavljen za predsednika opštine, to su bile premije od 3 i 5.000 dinara, 3 za srednju školu, 5 za studente, sada je 7 i 10.000 dinara. Dakle, to smo i povećali obuhvat dece i povećali stipendije. Naravno, pored svega toga, prati se potrebe za ličnog pratioca dece, za gerenta domaćice, sve te socijalne usluge, naravno, to je nešto što pratimo sve vreme i naravno da tu ne možemo te naše stanovnike i građane i sugrađane ostaviti bez takve pomoći. S obzirom na ograničenost budžeta, pored indirektnih korisnika, znači čije plate isplaćujemo i tako dalje, i sve potrebe isplaćujemo, mislim da dobro radimo i iskreno se nadam da ćemo u narednom periodu tako nastaviti. Inače, prema prvim podacima sa popisa stanovništva u Srbiji sprovedenog prošle godine, opština Arilje ima 17.153 stanovnika, što je za oko 10% manje u odnosu na pre 10 godina. Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj NALED je uz podršku fondova iz Evropske unije, najpre financijski, u okviru projekta uspostavljanja lokalnog indeksa elektronske uprave za jedinice lokalne samouprave u Republici Srbiji izvršilo merenje razvoja elektronske uprave po gradovima i opštinama Republike Srbije. Merenje je vršeno na osnovu unapred postavljenih setova pokazatelja koji se odnose na preduslove za uvođenje elektronske uprave i također se odnose na zastupljenost i kvalitet pružanja elektronskih usluga. Grad Užice je na osnovu izvršenog merenja i objavljivanja rezultata prepoznat kao primjer dobre prakse u vezi pružanja elektronske uprave i na završnoj konferenciji koja je održana u Beogradu je Grad Užicu dodijeljeno priznanje za ostvarene rezultate na polju elektronske uprave. Nagrađeni smo zajedno sa još 10 lokalnih samouprava, odnosno gradova i opština, u konkurenciji svih gradova i opština Republike Srbije. Što se tiče usluga koje mi pružamo, one se mogu naći svakako na portalu e-uprave i mogu se naći na našoj web prezentaciji. Ja mogu vam navesti neke najvažnije elektronske usluge koje mi pružamo. To su naknada zarada za vreme porodiljskog odsustva, e-vrtić koji pruža naša predškolska ustanova, sistem 48 sati gde se mogu građani mogu prijaviti komunalne probleme, onda imamo portal Zajedno do dobrih odluka gde građani mogu učestvovati u davanju primedbi na nacrt odluka koje donosi lokalna samouprava. Cijela svrha elektronske uprave jeste blagovremeno, potpuno i na zakonit način pružanje usluga našim građanima, gdje oni na mnogo lakši način, bez obilaska šaltera, mogu zadovoljiti svoje potrebe. Grad Užice do kraja ove nedelje raspisaće javni poziv za privredne subjekte zainteresovane za učešće u projektu energetske efikasnosti u delu koji se odnosi na zamenu individualnih ložišta. Ovaj, kao i svi naredni planirani projekti energetske efikasnosti na području grada Užica za ovu godinu, realizovaće se u saradnji sa nadležnim ministarstvima. Tokom prošle godine u gradu Užicu oko 700 domaćinstava učestvovalo je u različitim programima sufinansiranja mera energetske efikasnosti. Po pitanju individualnih objekata, prošle godine je grad Užice u saradnji sa Ministarstvom kako zaštite životne sredine, tako Ministarstvom rudarstva i energetike sprovodio projekte energetske sanacije, odnosno delimične energetske sanacije individualnih objekata i stanova i porodičnih kuća.
Ono što je našim građanima do sada bilo poznato je energetska sanacija u smislu kako fasade, nažalost to je te mere prethodne godine iz određenih uslova nije bilo, ali sanacija u smislu zamene spoljnih prozora i vrata, odnosno stolarije, zamene ložnih uređaja, to je ugradnja kotlova na gas, pelet. S tim što je prošle godine, naravno opet u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine, u okviru mera zamene ložnih uređaja je uvedena još jedna mera koja se tiče socijalne kategorije. Grad Užice je po prvi put prethodne godine uveo meru zamene, odnosno nabavke šporeta. Ova mera nije sufinansirana, ovde se radi isključivo o nabavci i davanju takvih šporeta socijalnim kategorijama društva. Ovo je od izuzetnog značaja s obzirom da su individualna ložišta inače prepoznata kao najveći zagađivači vazduha na teritoriji grada Užica, mislim i većine lokalnih samouprava u Republici Srbiji. S obzirom da se kod takvih domaćinstava, odnosno socijalno ugroženih kategorija, društva ne samo da se koriste loši ložni uređaji, energetski neefikasni, već se u takve ložne uređaje i loži čvrsto gorivo, ne samo ugalj i drva, već sve ono što da bi se zagrijalo takvo domaćinstvo oni mogu da imaju, da kažem, pri ruci. Zamenom energetski neefikasnih, odnosno loših šporeta, šporetima sa oznakom ekodizajna, ne samo da se utiče na kvalitet vazduha iz tih ložišta, time što se smanjuje potrošnja i time što su oni samim tim, znači praktično, sad ne mogu da kažem kontrolišu, ali samim tim što oni će da koriste po preporuci drva, neće koristiti ugalj, ova domaćinstva štede i u smislu toga što mogu da koriste ove uređaje i za kuvanje i pečenje, što takva domaćinstva o kojima smo mi ulazili, odnosno komisija i kojima su takvi uređaji dati na korišćenje, nisu mogli, koristili su samo peći za zagrevanje prostorija. Takođe, prvi put prošle godine u gradu Užicu sufinansirana je ugradnja toplotnih pumpi kao i pilot projekat ugradnje solarnih panela. S obzirom da su toplotne pumpe sad relativno skupe, svega nekoliko domaćinstava je uspelo da iskoristi sufinansiranje po pitanju ove mere. I ono što je zanimljivo našim građanima i jedna od mera koja će po meni, odnosno po stavu i službi grada Užica, biti i u narednom periodu popularna kod stanovništva i sve više zainteresovanih ima je nabavka i ugradnja solarnih panela. Opet imali smo ograničena sredstva, mi smo bili, da kažem, pilot lokalna samouprava, odnosno lokalna samouprava kod koje se po prvi put radilo sufinansiranje od sredstava iz 2021. godine i u 2022. godini imali smo određena, odnosno ograničena sredstva od strane Ministarstva rudarstva i energetike u ovom slučaju za sufinansiranje ove mere. Nekako se ispostavilo da je upravo ova mera, odnosno ugradnja solarnih panela, jedna od mera koja sa čijom realizacijom se najduže vreme provodi, u kom smislu nekako smo kao država nismo u potpunosti uskladili sistem, tako da nekako sve ono što odrade privredni subjekti izabrani od strane fizičkih lica po ovom projektu urade za 2-3 dana, a sama procedura do potpisivanja ugovora i registracije u registru kupac proizvođač prilično dugo traje. Dugo traje red veličine nekoliko meseci. Ja se iskreno nadam da kada bude objavljen naredni javni poziv, a Ministarstvo rudarstva i energetike najavljuje javne pozive za energetsku efikasnost individualnih objekata negde za 2 do 3 meseca i da će, nadam se da će i ova mera biti ponovljena kao i prethodne 2 godine, da ćemo i ove procedure koje se tiču u potpunosti dobijanja i ugovora i registrovanja u samom registru kupac proizvođača
proizvođač biti mnogo brže, zato što smo sad nekako, pošto je ovo praktično kao pilot projekat bio ne samo kod nas, nego na celoj teritoriji Republike Srbije, se svi kao službe i donekle i obučavali. Ne bi se zvalo pilot projekat da to stvarno nije tako. Tako da očekujemo od strane Ministarstva rudarstva i energetike u tom javnom pozivu koji se najavljuje da će da bude ne samo ubrzavanje procedura, nego da ćemo imati sve mere koje su oni ponudili i prethodne godine. Za ovu godinu iz Ministarstva rudarstva i energetike najavljuju i projekat energetske sanacije stambenih zgrada. Onih stambenih zgrada koje su u sistemu toplane, gradske toplane, odnosno u sistemu daljinskog grejanja. Smisao energetske sanacije ovim projektom je u stvari sanacija zgrada koji su u sistemu grejanja, odnosno povezani u sistem grejanja zarad uštede energenata. S obzirom da je situacija u svetu, ne samo kod nas, po pitanju nabavke energenata, vrlo da kažem kritična, iz tog razloga se ide, znači na sve moguće mere i država ulaže maksimum mogući ne samo novčanih sredstava, već i svog kapaciteta kako bismo umanjili potrošnju ne samo na lokalnom nivou, nego na državnom nivou, činjeći to kroz određene investicije, pa i u ovom slučaju energetsku sanaciju stambenih zajednica. Tako da ćemo u nekom doglednom periodu imati u potpunosti izdefinisano i sve uslove od strane Ministarstva rudarstva i energetike kako bismo krenuli i u te projekte. Za privredne subjekte prošle godine također novo uvedena mera kao jedan od uslova za učešće u projektu energetske efikasnosti, konkretno zamene stare stolarije, jeste i potpisan ugovor sa regionalnom sanitarnom deponijom Duboko o pravilnom odlaganju stare stolarije. Jedan od uslova je upravo da se zamenjena stolarija odveze na deponiju, odnosno preda ovlašćenom otkupljivaču takvog otpada, odnosno onom koji će taj otpad dalje da tretira. Ono što smo mi u saradnji sa i privrednim subjektima i fizičkim licima, naravno i dozvolili fizičkim licima, postoji verovatnoća za ona fizička lica koja svoju stolariju hoće da zadrže za sebe, znači da ih eventualno izgrada, odnesu u vikendicu ili gde već, znači da koriste u neku drugu svrhu, i pošto takav otpad ne mora da znači da je samo za recikliranje i da je otpad znači za deponovanje, odnosno recikliranje, pisat će svakako izjave izvođačima radova da takvu demontiranu stolariju zadržavaju za svoje potrebe. U svakom drugom slučaju, znači tačan broj demontiranih prozora i vrata, mi ćemo znati na teritoriji grada Užica. Zašto je ovo bitno gradu Užicu? Zato što takav otpad više ne može da se nađe ni ispred zgrada, ni ispred kuća. Rešavamo samim tim i u saradnji naravno sa gradom Užicem, odnosno kroz ovaj projekat, a i sigurno će biti i kroz sve druge projekte što se tiču grada Užica i sufinansiranja zamene spoljne stolarije, da će biti regulisan tok takvog otpada, da nećemo dozvoljavati da takav kabasti otpad, znači našim sufinansiranjem pogotovo se završi na ulicama grada. Tako da ćemo kontrolisati, a naravno sve to znači je bilo i u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike, stavljeno u pravilnik gde je od strane Ministarstva rudarstva i energetike takav pravilnik i odobren i na veću usvojen. Te što se toga tiče, imat ćemo kompletnu potvrdu onog otpada od stolarije koji bude završio na deponiji Duboko. Oni će gore, znači svi privredni subjekti su bili u obavezi da dostave potpisane ugovore sa deponijom Duboko, tako da će svi oni morati takav otpad da odvezu njima. Za ovu godinu udruženim sredstvima budžeta grada Užica i nadležnih ministarstava mere energetske efikasnosti na porodičnim kućama i stanovima sufinansirat će se u iznosu od 100 miliona dinara, a prema dinamici koja je određena planom nadležnog ministarstva. Do kraja ove nedelje grad Užice raspisat će javni poziv za privredne subjekte zainteresovane za učešće u projektu energetske efikasnosti u delu koji se odnosi na zamenu individualnih ložišta, mera koju grad
grad Užice sprovodi u saradnji sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine. British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. Ako želite pouzdanu vozačku dozvolu kategorije B, onda pod da morate da postanete učenik Automoto Savez Srbije Autoškole Čačak. Iza nas je više od pola veka duge tradicije saradnje sa klijentima koji iz generacije u generaciju šalju svoju decu na obuku kod naših instruktora. Da volan držite znalačkim rukama, garantuje vam vaša Automoto Savez Srbije Autoškola Čačak. Sneg koji pada u posljednjih nekoliko dana ne pravi veće probleme na području opštine Čajetina. Iz zimske službe komunalnog javnog preduzeća Zlatibor poručuju da imaju dovoljno i mehanizacije i ljudstva i za ekstremnije uslove. Zimska služba komunalno javnog preduzeća Zlatibor u svom voznom parku za ove namene ima na raspolaganju 23 vozila. Oni su od početka zime angažovani na redovnom održavanju puteva i ulica na teritoriji opštine Čajetina. Pa ove godine smo, da kažem, imali sreće što se tiče snežnih padavina, bilo ih je veoma malo do sada, kažem, preduzeće je bilo spremno za taj posao na vreme. U zimskoj službi mi imamo angažovano negde oko 23 vozila redovno i negde oko 33 zaposlena radnika su redovno u zimskoj službi, tako da je to neki optimalan broj i vozila i radnika. Kažem, po potrebi moguće je angažovati dodatna neka vozila i mehanizaciju, ali za sada to nije bilo potrebno. Iako do sada nije bilo mnogo snežnih padavina, u ovom komunalnom preduzeću ističu da su potpuno spremni dočekali zimsku sezonu i da je trenutno stanje na putevima zadovoljavajuće. Pa stanje kao i uvek je po meni dobro, kažem, nemamo zastoja, nemamo neprohodnih puteva, to sve pravce, negde oko 300 km puteva koje mi održavamo, uvek su prohodni. Ove godine je novina samo što je opština za potrebe zimskog održavanja pored nas angažovala, znači, i druga naša dva javna preduzeća, javno komunalno preduzeće Vodovod Čajetina i Zlatiborski ekoagrar. Kako se obim poslova posljednjih godina širi i različitih delatnosti kojima se komunalno javno preduzeće Zlatibor bavi, konstantno se obnavlja i vozni park. Pa, preduzeće to već duži niz godina radi u kontinuitetu, znači nabavljamo vozila koja nam treba, delatnosti se šire, posao se, obim posla se značajno proširio, tako da podatak jedan da smo u posljednjih 8 godina nabavili negde tačno 92 vozila u preduzeću, što je stvarno za prilike naše značajan broj. Nedavno je nabavljeno još jedno novo vozilo. Radi se o autočistilici velikog kapaciteta koja će im dobro doći na proleće. Koja će nam najviše služiti, znači, za prolećno čišćenje rizle i za letnje održavanje puteva. Znači, to je najsavremenije vozilo koje ima sada na tržištu praktično, tako da ćemo značajno efekat našeg rada poboljšati.
Novina ove godine je da je opština Čajetina, pored komunalno-javnog preduzeća Zlatibor za zimsko održavanje puteva i ulica, angažovala još dva javna preduzeća, komunalno preduzeće Vodovod i Zlatiborski ekoagrar. Neke lokalne puteve na teritoriji mesnih zajednica održavaju i privatnici. Kao deo EU-PRO projekta podrška lokalnom malom biznisu, lokalna akciona grupa za Čačak i Gornji Milanovac u saradnji sa Unijom privrednika Čačka organizovala je studijsku posetu Zlatiborskom ekoagraru i mlekari Naša Zlatka. Nosilac ovog projekta je poslovno udruženje Unija Čačak 2000. Predstavljanje primjera dobre prakse proizvođačima i prerađivačima hrane čačanskog područja jedna je od aktivnosti projekta podrška lokalnom malom biznisu koji je podržan sredstvima Evropske unije, a realizuje ga poslovno udruženje Unija Čačak 2000. Projekat traje 9 mjeseci, završava se krajem februara. U sklopu projekta smo odradili niz nekih aktivnosti. Ovo je drugo studijsko putovanje, imali smo još jedno koje je bilo vezano za Crvenku Vrbas Kragujevac, gdje smo posjetili raznorazne lagove, vinsko-rakijski podrum i tako dalje. Ovdje smo u kombinovanom sastavu ljudi iz opština Čača, Gornji Milanovac i Lučani i naših proizvođača i privrednika iz udruženja Unija Čačak 2000 i foruma privrednika Čačka. Došli smo da vidimo pozitivne primjere i primjere dobre prakse ovdje na Zlatiboru, odnosno u Čajetini, kako su se organizovali, uradili mlekaru koja vrši otkup od malih proizvođača mlijeka i kako su, da kažem, zaokružili taj ciklus od primarne proizvodnje preko prerade do plasmana kroz turizam, odnosno ruralni turizam. Mlekara Naša Zlatka inače posluje kao deo sistema privrednog društva za razvoj poljoprivrede Zlatiborski ekoagrar i jedna je od retkih mlekara na tržištu koja kao svoje kooperante prepoznaje male individualne proizvođače iz udaljenih sredina, što u poslovanju koristi i kao komparativnu prednost. Ekoagrar i mlekara Naša Zlatka su već pokazali na osnovu godina unazad da su održivi i da su omogućili da mala poljoprivredna gazdinstva i tradicionalni proizvođači mogu da dobiju sistemsku podršku od lokalne samouprave. I taj model te sistemske podrške za male proizvođače može biti primijenjen u svim područjima Republike Srbije, jer je činjenica da mali proizvođači ne mogu da zadovolje kriterijume koji se traže od velikih donatorskih programa IPARD-a ili drugih programa za ruralni razvoj i od strane banaka ne mogu da imaju da zadovolje kriterijume za dobijanje dugoročnih kredita i druge vrste podrške. Tako da je kroz primjer ekoagrara i Naše Zlatke smo vidjeli da su mali proizvođači dobili jednostavno kapacitete za preradu svog mlijeka, za sigurni otkup na duži period i oni su već prepoznati kao brend i nalaze se i u maloprodajnim objektima. I Regionalna razvojna agencija Zlatibor ima izuzetnu saradnju sa opštinom Čajetina i na ovom projektu i na drugim projektima, jer jednostavno i opština Čajetina i Regionalna razvojna agencija prišu projekte ne samo radi pisanja projekata, nego da oni postave sistemsku promjenu da i kada se projekat završi, on donese korist i privatnom i javnom i civilnom sektoru na području na kome se realizuje. Ova studijska posjeta je jedan odličan primjer kako nešto u vidu projekta međugranične saradnje, kako bi trebalo funkcionirati. A Zlatibor ima tu mogućnost, Čačak nema mogućnost prekogranične saradnje, ali ova mlekara Naša Zlatka je jedan fenomenalan primjer kako bi trebalo da rade ljudi koji se bave ovom granom na području našeg grada. Zato smo i krenuli da vidimo i da vidimo od boljih kako oni to rade i da se naravno edukuje uz neke međusobne kontakte i uz neku dalju saradnju.
a upravo podrška razvoju lokalnog proizvodno-prerađivačkog tržišta apostrofirana je kao glavni cilj projekta podrška lokalnom malom biznisu poslovnog udruženja Unija Čačak 2000. U okviru projekta smo startovali web shop, platformu za promociju i prodaju lokalnih i domaćih proizvoda na kojoj se nalazi preko 30 proizvođača hrane iz opština Gornji Milanovac, Čačak i Lučani sa svojih preko 200 ulistanih proizvoda. Jedna od aktivnosti u okviru projekta je bilo otvaranje distributivnog centra Moravski market, gde smo mi na najlepši mogući način predstavili lokalne proizvođače hrane sa teritorije Čačka, Milanovca i Lučana. Otvaranje Moravskog marketa je podrazumevalo automatski otvaranje web shopa, to jest online kupovinu naših domaćih proizvoda. Sljedeći korak je bio u petak je bilo organizacija prvog sajma lokalnih proizvođača hrane i domaće radinosti. Sajam se zvao Local Food Fest. Naime, ideja je da kad izađemo iz projekta krajem februara, da se taj sajam kao manifestacija zadrži u okviru poslovnog udruženja Unije Čačak 2000 i sigurno će taj sajam biti dva puta godišnje. Mi već razmišljamo o nekim određenim aktivnostima kako ćemo funkcionisati posle izlaska iz projekta, to je kraj februara, tako da smo već dogovorili saradnju sa lokalnom samoupravom u vezi proširenja nekog prostora koji nam je trenutno sada jako mali, da predstavimo sve ono što Čačak najlepše ima. Tako da dogovorili smo i finansiranje za ovu godinu i za sljedeće godine i mogu slobodno kažem da sam kao predsjednik poslovnog udruženja Unija Čačak 2000 ponosan i na projektni tim, a i na celo udruženje koje realizuje projekat. Pored predstavnika udruženja Unija Čačak 2000, učesnici studijske posete Mlekari Naša Zlatka u Krivoj Reci bili su i predstavnici lokalnih samouprava Čačka, Gornjeg Milanovca i Lučana, Čačanskog Glera i Foruma privrednika i turističkih organizacija ovih lokalnih samouprava. Rešenje ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture nedavno je formirana nova radna grupa za realizaciju projekata koji se odnose na izgradnju obilaznica oko Gornjeg Milanovca, Požege, Loznice i Užica, kao i izgradnju deonice puta Dub-Dubci u dužini od 6,3 km sa tunelom Kadinjača. Urbanistički projekat izgradnje obilaznice oko Užica je već javno predstavljen. Krajem ovog meseca očekuje se usvajanje i od strane nadležnog ministarstva, a na proleće izdavanje građevinske dozvole i početak radova. Ono što možemo da kažemo u kom statusu je trenutno, a to je da je urbanistički projekat bio na javnoj prezentaciji u gradskoj kući i da je u toku usvajanje od strane Komisije za planove ministarstva, usvajanje tog urbanističkog projekta, očekujemo krajem februara, početkom marta mjeseca usvajanje tog urbanističkog projekta i odmah nakon toga, znači, kreće se izdavanje lokacijskih uslova, izdavanje građevinske dozvole. Izvođač radova na ovom projektu već je započeo izgradnju građevinskog kampa u Volujcu i kako ističu izgradnja kampa i priprema neophodne projektne dokumentacije, odvija se bez problema. Izvođač radova je Power China, oni su pokrenuli tu proceduru, uzeli u zakup na 5 godina prostor u Volujcu i sada ga tehnički opremaju, odnosno infrastrukturno, priključenje na vodu, struju i postavljanje onih kućica u kojima će boraviti, raditi inženjeri i radnici. Građevinski kamp u Volujcu će nakon završetka ovog projekta služiti izvođaču radova i na projektu izgradnje deonice državnog puta Dub-Dubci, tunela Kadinjača i prisutne saobraćajnice sa obe strane na teritoriji grada Užica i opštine Bajina Bašta. Naravno, i to je veoma važan projekat jer izgradnjom ove obilaznice i izgradnjom tunela tek se pravi jedna celina koja će imati potpuno jednu funkciju dislociranja kompletnog saobraćaja iz grada Užica, velikih kamiona, da kažem tom obilaznicom, tako da će i komunikacija, da kažem, saobraćajna između dve ili tri opštine biti na jednom zavidnom nivou. Projektom je predviđeno da se na trasi dugoj oko 4,8 km, pored visećeg mosta u dužini od 250 metara, gradi još 5 kraćih mostova na samoj trasi obilaznice kako bi se put zaštitio od eventualnog pomeranja tla. U
Uz neretko objavljene statistike po kojima je Srbija na začelju Evrope, po broju žena u nauci, zvanična srpska statistika, čini se, ohrabruje. Na nekom globalnom nivou da su statistički podaci tako da je samo 28% žena u nauci na globalnom nivou, znači u svetu, a da smo mi kao Srbija 2021. godine u Evropi zauzeli treće mesto sa, verovali ili ne, 51% žena u nauci, gde smo, da kažem, rame uz rame sa našim muškim kolegama, što mi je naravno izuzetno drago. Žene naučnice ne samo na papiru, već i u praksi, tvrdi doktorka nauka za mašinsko inženjerstvo Užičanka Zorica Lazić, značajno i vidno osvajaju i do skora oblasti nauke rezervisane uglavnom za mušku populaciju. Izuzetno mi je drago što mogu da istaknem da se u posljednje vreme veliki broj studentkinja, mladih devojaka opredeljuje za studiranje na tehničkim fakultetima, tehnološkim fakultetima i da nakon završenih osnovnih master ili doktorskih studija zapravo oni apliciraju za mlade istraživače i ostaju na svojim fakultetima gde se bave istraživanjem, gde se bave naučnim radom u okviru projekata koji su naravno na fakultetima zastupljeni i pokazuju izuzetne rezultate, čak i bolje od njihovih muških kolega i zaista pokazuju značajan doprinos odnosno doprinose, da kažem, na globalnom nivou stvaranju onog pravog naučno-istraživačkog sveta. Koliko i kako male sredine mogu i treba da budu deo tog globalnog naučno-istraživačkog sveta, takođe smatra doktorka nauka iz Užica Zorica Lazić pitanje kome treba dati na značaju. To moram da isteknem i naš grad je pun toliko kvalitetnih žena koje su naučnice i istraživači i koje sigurno godišnje objave mnogo naučnih radova u vrhunskim međunarodnim časopisima. Bilo u malim, bilo u velikim sredinama za ženu naučnicu i uspeh na tom putu i profesionalno naučnom i prirodno predodređenom, pre svega majčinskom, kaže Zorica Lazić, ključna reč je podrška. Odricanja su zaista velika i moram reći da je podrška porodice jako bitna za sve one koje, za sve žene i da kažem mlade koje se bave naukom, jer ako nemate tu podršku, onda ne možete zaista postići te neke ciljeve. Naravno, sve može da se postigne uz dobru organizaciju, ali ipak ta neka podrška je jako bitna, jer dosta je tu i neprespavanih noći i pisanja i istraživanja i čitanja, da kažem, strane literature koja je naravno jako relevantna ako hoćete da se bavite naukom, tako da negde ta neka podrška je stvarno značajna i negde kad se dobro organizujemo možemo da uspemo sve i da stignemo sve obaveze, da se bavimo i decom, jer znate već da su žene predodređene, da su majke i da imaju tu najznačajniju, da kažem, ulogu, a onda nakon toga dolazi i profesija. Užičanka Zorica Lazić odbranila je doktorsku disertaciju na temu model za ocenu kvaliteta i strategije unapređenja visokoškolskih institucija iz tehničko-tehnološkog polja na Fakultetu inženjerskih nauka Univerziteta u Kragujevcu na studijskom programu mašinsko inženjerstvo. Publikovanje ovog istraživanja inače finansiralo je Rusko ministarstvo nauke, prosvete i tehnološkog razvoja sa planom da taj model implementira na svoje visokoškolske institucije i koriste ga za rangiranje svojih visokoškolskih ustanova i studijskih programa. Dinobark Zlatibor nastavlja svoju humanitarnu misiju. Nakon donatorske večeri u hotelu Buket na Zlatiboru i donacije dečjem odeljenju Zdravstvenog centra Užice, Dinobark je u saradnji sa hotelom Zlatibor organizovao donatorsko veče sa ciljem da od prikupljenih sredstava nabave dva CTG uređaja za odeljenje ginekologije Užičke bolnice. Ove večeri su svoj doprinos humanitarnoj akciji dala deca iz Dino kluba, odigravši predstavu Opanak i štikla. Član sam dečjem Dino kluba Zlatibor. I sa velikim ponosom ističem da zajedno sa mojim drugarima od samog osnivanja Dinoparka učestvujemo u mnogim humanitarnim akcijama i manifestacijama. Ispred organizatora, menadžerka Dinoparka Slavica Marić istakla je da bez podrške predstavnika šire lokalne zajednice opštine Čajetina, koji su se rado uključivali u akcije Dinoparka, uspešnost humanitarnih akcija bi bila manja. Ovoj večeri su se priključili i predstavnici gradova i opština Užice, Arilje i Požega. Pre samo 15 dana
Babica Užičke bolnice, gospođa Biljana, večeras je ovde kod nas. Inače, njoj je večeras i 30 godina od kad radi kao babica u bolnici u Užicu. Dolazim sa pričom, čuva da se mi bavimo humanitarnim radom, kako da pokrenemo eto akciju za kupovinu 2 CTV aparata, kompjutera i štampača za Užičko porodilište. Verovali ili ne, mi kad radimo ove akcije, tražimo poslovne partnere, saradnike da se priključe. Ova sam žena sama ovde je pronašla 50% sigurno donacije za večeras. Ja na samom početku, prema što pročitam ko je sve već donirao, mogu vam reći da je iznos bio oko 480.000, a mi smo prikupili već 70% donacije. Prisutne goste pozdravio je generalni direktor hotela Zlatibor, koji se ovom prilikom zahvalio na podršci predstavnicima lokalne samouprave opštine Čajetina, kao i turističkoj organizaciji Zlatibor, na sprovođenju ovakvih ideja, a pre svega samom Dinoparku, koji im je pružio priliku da budu deo ove humane misije. Ponosni smo što za komšije imamo kolege iz Dinoparka, koje na čelu sa gospodinom Dragošem i saradnicima znamo već, ali još bolje znate na lokalu, da se dugo godina bave humanitarnim radom. Ono što ima izuzetnu vrednost za mene, pretpostavljam i za sve vas večeras, je što sama činjenica da u organizaciji ove predstave učestvuju mališani koji imaju svega 5 do 10 godina, ali su nam pokazali da imaju veliko srce i da sigurni smo izrastaju u dobre i izuzetne ljudi. Na organizaciji donatorske večeri zahvalila se ispred Zdravstvenog centra Užice i Jelena Panović, glavna sestra ove ustanove. Upravo iz ovakvih okupljanja razvijaju se na najpozitivnija kolektivne društvene odgovornosti i razmišljanja za naše najmlađe i ta zapravo briga za naš najvredniji resurs. Predstava Opanak i štikla, rađena prema tekstu i režiji Slavice Marić, ovoj večeri dala je poseban pečat, jer kroz svoju dečiju i glumačku igru mladi iz Dino kluba igrali su i za buduće živote jednog od najvažnijih odeljenja Užičke bolnice. Na 20. sednici Skupštine opštine Prijepolje odbornici su smenili Vladimira Babića, za novog predsednika Prijepoljske opštine izabrali Draga Popadića, takođe iz SNS-a. Za novog zamenika predsednika opštine Prijepolje imenovana je Emira Rovčanin, a izglasan je i kompletno novi sastav opštinskog veća Prijepolja. U inicijativi za smenu dosadašnjeg predsednika opštine Prijepolje, koja je potekla iz redova koalicije koja ga je i izglasala na tu funkciju, navodi se između ostalog loša realizacija opštinskog budžeta, nerealizovani kapitalni projekti, pa loša komunikacija sa odbornicima, što se reflektovalo na svakodnevni život u Prijepolju. U buduće u redovima odbornika, stari predsednik najavljuje punu podršku novo izabranom rukovodstvu. Planiram nedvosmisleno da podržim novo izabranu vlast u Prijepolju, zato što rezervno Prijepolje nemamo. Nadam se da su napravili prave poteze, da će imati mnogo bolje rezultate nego što smo mi imali, jer nemamo drugi izbor. Moramo da verujemo da Prijepolje mora napred. Hajde da im pomognemo da maksimalno koliko budu mogli da ostvare sve ovo što smo čuli, da planiraju da rade. Nadam se da, hoću da kažem, stvarno bih volio od sveg srca da njihovi rezultati budu mnogo bolji nego naši, jer u svakom slučaju to je na dobrobit svih građana Prijepolja. Desilo se što se desilo, izabrali su kako su izabrali, nemamo, kažem, rezervni grad, nemamo ni rezervnu državu, mi moramo da verujemo u Vladu Republike Srbije, moramo da damo i njima najiskreniju i najpotpuniju podršku kako bi država Srbija kao Srbija bila što stabilnija, što razvijenija, što pre pratila svetske trendove i samim tim i Prijepolje i ljudi u Prijepolju živali bolje. Znači, jednostavno nemamo ni rezervni plan, niti imamo rezervni grad, tako da hajde da pomognemo novoizabranom rukovodstvu da njihovi rezultati budu što vidljivije naše Prijepolje, što bolje pozicionirano i da što više ima radnih mjesta i što lepše se živi ovdje. Vremena je malo, a posla mnogo, tim rečima odbornicima se obratio novi predsednik opštine Prijepolje, Drago Popadić. Mi moramo mnogo, mnogo da radimo da bi stigli na putu kojim ide cela ova država, putu prosperiteta i putu uspjeha. Okupili smo tu ekipu mlađih, obrazovanih, a ujedno smo i gledali da imamo ljude koji su tu dugo godina da nam pomognu u daljem radu. Nadamo se da će sve ovo što je danas izneto biti urađeno i da ćemo uraditi i duplirati sve stvari, da nećemo samo na ovome stati. Najbitnije su nam investicije koje država
je inicirala. To su Put za manastir Miloševo, vrtići, škole i sve ono što poboljšava uslove našim građanima u Prijepolju. Sa novim predsjednikom opštine odbornici Prijepoljske skupštine izglasali su Jemiru Rovčanin za zamjenika predsjednika opštine i kompletno novi sastav opštinskog veća Prijepolja. Poštovani gledalci, toliko u večerašnjem izdanju emisije Resurs. Vidimo se ponovo sljedećeg ponedjeljka od 21 sat. Hvala na pažnji i prijatno.